onaj dole, kako se kaže, što ga je Saddam napao, onaj... Kuvajt. Sanja čovjek iz Kuvajta u Rijadu čovjeka. Sanja ga usnu tri noći, živa istina, i kaže mu se usnu ime i prezime čovjeka. Ulica, tu živi dženetlija. Čovjek dženetlija, živi, to je skoro bilo. Ovo, zato vam govorim u knjigu koliko je jaka, jer su to žive priče, nisu to od bajke za djecu, prave priče. Tri noći i on skonta, idem ja tog čovjeka, znači, kao navigacija, u kucu, ulicu čovjeka nasnu što je dobio. Idem da vidim tog dženetlija i našao ga. Baš po snu. Došao, sam vam rekao u kuću, jesi ti da jesam? E, kaže, znaš šta je? Šta radiš? Šta radiš? Da mi reci, kaže, klasično, normalno živi. Ima nešto posebno u tvom životu da ispitaš, to je dženetlija, što ga usnu sanja? Kaže, imam nešto. Šta? Evo ovdje komšinica mi ostala sa puno djeci, udovica. Udovica. I kaže, od kako je čovjek poginuo? 7 godina ja sam se sa ženom sporazumio. Ne 2,5% zekijata, ja polovim platu sa svojom komšinicom. Pa ako on more 7 godina polovit, i kad mi je to rekao da ga je sanio, čovjek je umro, ne mogu više dugo živiti. Jer je saznao da je dženetlija, polovio platu sa komšinicom. Naćete u ovoj knjizi, tako, sam trebao knjigu čitat, meni je žao kad ljudi uzmu od mene knjigu i neće čitat. Ovu knjigu razumijem, obična, eto, žena sa nijednim radom škole koja se priča. Ovo je malo, nisam sada ljuti, nego sam nakon žal što ne volite čitati. Kupe ljudi knjigu i ostavi. Ovo je knjiga za život. I ovdje imate zaštitu šeitana. Kako se zaštiti druga knjiga od šeitana? Ko se nije oženio, imao braku, to nećete nigdje naći. U braku, koja je fajda biti oženjen? Pa kad ovo pročitate, onda kaže kad žena s čovjekom se zakrine da priča, sat vremena ko 60 godina da ibadeti. Sat vremena žena s čovjekom da priča. Pa kad žena čovjeka kada je zdravog srca poljubi, predaja, kod je 2 puta Kur'an proučila, pa naće to u ovoj knjigi, 2 hatme, to je čudo Božje, ja dobro. A kad, bacite, vam govorim šta imate, jer znam da nešto čitat, pa zato da čitate. Ili... Ajde da smo umirimo. Prodaćeš pa ja znam, pa inšala, pa nije skup. Ajde da privodim kraju. Ovdje sam, ne znam da li sam to zabilježio, kaže kad žena čovjeka gleda, tolika je nagrada kao da kjavu gleda. Pa mogla bi onda oko njega to vapit, jel? A on srednji ko car sjedi. Pa to je ljepota! Ovo niste dosta slušali, jel? E, čitat ćete, kad ja inšala odim, živit ćete sa mnom i poslije mene odavde. Inšala. Znači, to je opcija uz DVD Kur'an. E, druga opcija. Inšala. Ali sad... Evo druga opcija bez DVD, bez ovoga cijelog Kur'ana. Ovaj malo Kur'an poskup. To je čitav Kur'an. Imate i prijevod na bosanski, imate dole harfovi. Kako sam uči, tako se pišu harfovi. Za oni koji ne znaju dobro sufaru, mogu gledati i uči sufaru. I plus u Bosnu i Hercegovini 10.000 slika u pozadnji. 4 momenta, to nema niko, tu je projekat stoljeća, to niko da se nije uradio. Kao što su ovi ljudi u Hong Kongu cijeli dovoj zrađeni. Znači, mogu dugo trajati. I on košta, znači, 60 franaka, a u Evropi košta vamo, obrazguni, 60 eura. Znači, ovdje je jeftinije, zato što Francuzi nisu kao euro. A ovaj knjiga ide sa 60 franaka, uz ovaj komplet DVD Kur'an. Ovo je za oni koji se slabije rastavljaju s parama, teže, ono, žao mi dati, ovo je samo 10 franaka, ova žuta knjiga. Ovo je apoteka, sad nju falim, sad posebno. Ovo da bolje prodam. A vi, ako ne budete zadovoljni, eto, ne tražim halala. Toliko sam ubijeđen da ćete biti ako budete čitali. Pazite sad ovo, 114 sura ovdje ima. Svaka je sura objašnjena šta ima u njoj. I zašto je prilike dobro učiti. Primjer, kulija vredi 1/4 Kur'ana. Kulija dobro učiti da te Allah izliječi od kufra. Elementre kefe, kako se nađeš u nezgodnoj situaciji. Recimo, ajet napute sinik, imaš problem. Ustaže, četnici u ratu, ima ajet u 20. džuzu. Koji je napisan latinicom. Ako ga proučiš, bit ćeš spašen, jer je Allah jednog tako spasio, sa 3. neba je došao konjenik. Htio ga ubiti, on je taj ajet učio i vidio je konjenika s nebesa. I ubio ga je. A učio taj ajet, ima to obješeno. Ovo vam isto sad dođeš u apoteku, falite, sad te bolite glava, ha, pronađeš tu, ta sura za to, Elkarija, da spasiš sudnji dan. Vakija za na faku, te bare kada ne učiš u kaboru. Jasin, isto, da budeš zaštićen čitav dan. I tako dalje. Sve dok uzbred nasi.
Znači, citav Kur'an u mom stilu prepričan, samo za 10 franaka. Da živiš, da tražiš tamo, šta to Bog nama poručuje? Neko ti pošalje poruku na mobitel, ti odmah, da vidim šta mi piše. Pa da moram vidjeti šta ti Bog poručuje. Kaže jedan alim, kad bi Kur'an uzmar sam bar blizu mobitel, jer to bi bili dobri muslimani. Ha, šta bi da kako dan puta mobitel u ruku, pa otvoriš. Pa i Bog nam poručuje preko Kur'ana. Ovo je 10 franaka i ja jeftinija opcija. 5 franaka, 12 mojih CD-ova, MP3. 600 minuta ovdje imate. Preko 200 predavanja, dok se vozate, morate me slušati moje džinglove.